što se tiče pomoć poljoprivrednim proizvođačima, mislim da smo u odnosu na budžet sa kojim raspolažemo, da imamo jedan od najvećih agrarnih budžeta u zemlji. Možda se sa procentom budžeta samo uporede neke vojvođanske opštine, ali imamo mnogo veći budžet nego Niš, koji je mnogo veći grad od nas. Ja mislim da čak imamo i od Beograda veći, iako je Beograd 30 puta veći od Pirota.